U nastavku mi ćemo o sportu. Čuli smo i prije što kaže kolega Aleksandar Vučković u tom sportskom pregledu, a sada predstavljamo rukometni klub Partizan iz Tivta. Rukomet u Tivtu postoji još od 1949. godine. Tadašnji klub se zvao rukometni klub Partizan. Kasnije je klub nastupao pod imenom rukometni klub Boka, da bi od 2014-2015. godine, od te sezone, promijenio svoje ime i vratio se korijenima, te se sada zove rukometni klub Partizan 1949 Tivat. Njih predstavljamo u nastavku, govorimo o njihovim rezultatima do sada, a naravno i šta ih to očekuje kad je riječ o predstojećim obavezama. Sa nama je jutros Dejan Stjepčević, trener, dobro jutro, dobrodošli. I Nemanja Radilović, dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našli. Jesmo vam poremetili plan za trening ili je sve onako? Pa ne, odradili smo to jutro, smo malo ranije. Znači vi se budite kad i mi. E pa dobro je. Evo, Dene, da nam kažete, u novijoj, tako se izrazim, istoriji, najzapamćenije uspjehe vaše kluba. Pa da, evo, najveći uspjeh su zadnje dvije godine, znači osvajanje kupa i osvajanje prošle godine titule, tako da u zadnjih 2-3 godine smo podigli klub na jedan pravi profesionalni nivo i odmah su došli rezultati. Prije toga smo bili isto stabilni prvoligaši dugo godina i nadam se da ćemo i buduće da samo rasti, da idemo naprijed. Da, šta kaže Nemanja, kako je trenutno igrati za rukometni klub Partizan 1949 Tivat? Pa klub je, kao što je trener rekao, dignut na jedan zavidan nivo u odnosu na prošle godine. Rezultati su odmah došli, naravno, nije uvijek lako ni trenirati, ni pogotovo po ovim vrućinama. Trenažno smo u procesu negdje od 1. augusta otprilike. Ove visoke temperature su nam malo odmogle, ali trenutno smo u nekoj fazi uigravanja. Ono što je jako bitno za sve sportiste, mimo išli su nas neke ozbiljnije povrede i nadamo se tim prvim obavezom 2. i 3. septembra da će se sad taj trud isplatiti. Neka tako i ostane. Povrede su nešto što, pretpostavljam, najviše može da poremeti i planove, a i rezultat na kraju. Pa da, ali eto, što kaže Nemanja, bili smo, dobro se radilo i za sada smo bez povreda i spremamo se, bliži nam se ta utakmica u Kupu i Haifa protiv ekipe Bolkota iz Belgije. To je 2. i 3. septembra, jel? 2. i 3. septembra, oba dvije utakmice ćemo igrati kod njih. Nadam se povoljno, mislim da idemo gore, da pružimo najbolje što možemo i nadam se da možemo da prođemo prvo kolo. Pričamo o tome, ali što se tiče same istorije kluba, evo rekla sam i u uvodu, od kad postoji, pa je nosio ovo ime, pa drugo, pa sad ponovo, jeli vratili se starim korijenima. Je li bilo teško za klub da opstane i ono što je pohvalno jeste reći da je opstao uprkos svim tim nekim nevoljama, nedoćama. Da, pa od 49. možda su 2-3 godine bile onako da nije klub učestvovao, ali svih tih godina je učestvovao u ligama bivše Jugoslavije, kao i u našoj ligi od 2006. kad smo postali nezavisni. Od tada smo 2 puta smo bili prvaci Crne Gore, pa nismo imali financije da igramo super ligu našu, pa eto, do prošle godine, do 2014. kad smo ponovo osvojili titulu i ušli u prvu ligu i od tada smo stabilni i nadam se da će klub da bude stabilan prvoligaš i u buduće i u vrhu klubu, naravno. Kakva je ekipa? Kako vi kao trener? Šta kažete? Smijete li reći jutros? Dobri su ili nisu dobri? Pa došlo je do promjene u ekipi od prošle godine koja je osvojila titulu. Znači, ostali smo bez 3-4 igrača iz prve postave, isto tako smo se pojačali s 5-6 igrača, tako da je sad najveći problem uigrati tu ekipu. Trenutno nemamo puno ekipa koje mogu da nam sparinguju, jer naša liga počinje tek polovinom oktobra, tako da nemamo, sad ćemo u četvrtak igrati proti ekipe Dubrovnika, eventualno proti Lovćina možda utorak prije puta. Tako da vidjet ćemo u kakvom smo spremni, nemamo dovoljno adekvatnih protivnika da možemo da vidimo koliko smo... Da bi odmerili snage. Jest. Generalno, kako vi vidite rukomet u Crnoj Gori? Pa mislim da u zadnje, ovako, dosta ima odliva kvalitetnih igrača iz
Crne Gore, sad je reprezentacija, nema nijednog igrača iz naše lige, ali opet svi ti igrači su prošli tu našu ligu i pošli na stranstvo i sada su vodeći igrači. Isto i tako mogu da vas imamo i Vaska Ševaljevića koji je potekao u našem klubu i koji je sad glavni igrač reprezentacije. Nemanja, kako ti vidiš rukomet u Crnoj Gori? Pa mislim da Crna Gora i sport generalno u Crnoj Gori napreduje svake godine. Nadam se da će tako biti u buduće, malo pozicioniranje tog muškog rukometa nije na nivou, na primjer, ženske reprezentacije, ali nadam se da će se u buduće raditi na tome. Mislim da već postoje neki znakovi, neki poboljšanja bitnih. To je najvažnije, tako se čini. Evo i o vama se, Boga mi, prošle godine pričalo, pisalo i nekako čim, možda je to naš neki generalni problem, čim se nešto dešava, čim su tu neki uspjesi, onda mi i dižemo u nebo, a kad nema toga, što ne bi smjeli, jeli, morali bi voditi računa konstantno o svemu tome. Šta je sa mlađim generacijama? Evo konkretno kad govorimo o Tivtu, koliko djece želi da dođe, da nauče da igra rukomet ili to radi samo radi rekreacije. Kakvi smo sa mladim talentima? Pa imamo ovako dosta, imamo svih selekcija što se tiče mlađih selekcija, ali opet malo manje je to interesovanje kod nas na Primorju nego na sjeveru Crne Gore. Sigurno, ovdje svi žele vaterpolo. Jeste, pa i vaterpolo, a i ako imaju dosta i nekih drugih stvari koje rade, tako da, ali ipak imamo sve selekcije. Sad počinjemo od septembra sa mini rukometom za djecu uzrasta od 1. do 5. razreda. To su imaju specijalni golovi i lopte, skužva se da se ne bi djeca povrijedila, tako da radimo na umasovljavanju onih mlađih selekcija i da iz tog kadra učemo za prvu ekipu. Da, to je također. Šta kažete vi, Nemanja, ovim mlađim generacijama? Šta ih savjetujete? Pa znate kako, djeca današnje u odnosu na nas koji smo malo stari imaju sigurno mnogo više izazova i mnogo više stvari im odvraćaju pažnju. I društvene mreže i sve to utiče na neku generalno možda smanjenu sposobnost, da nazovem tako, za sport i za generalno za fizičku aktivnost. Mi se u klubu svi trudimo da i našim uspjesima i dobrim primjerom privučemo što više djece i da sutra to bude baza za prvu ekipu. Da. Evo, za kraj da vas pitam, šta očekujete od gostovanja u Belgiji onako? Iskreno? Pa kažem, igramo protiv jedne dobre ekipe, igra je taj neki skandinavski brzi rukomet. Mi se pripremamo, prošle godine smo dobro odradili, slična ekipa kao ekipi Valura iz Islanda. Tako da nadam se to da najbolje, naravno, da ćemo sve od sebe i da prođemo prvo kolo ovdje. Nemanja, šta vi očekujete? Da se ne nadamo prolazu, ne bismo ni igrali rukomet. Idemo da pobjedimo. Pa želimo vam puno sreće. Eto, šteta što nemate baš nekog rivala trenutno da odmjerite te snage, da vidite kako u stvari stojite, dobijete neku realnu sliku, ali u svakom slučaju puno sreće vam želi ekipa Boja Jutra. Hvala vam. Pa baš čekamo vas da dođete ponovo kod nas. Hvala još jednom.